Kada vam imunitet slabi, laka ste meta za viruse i bakterije. One male svakodnevne i one ozbiljnije. Ojačajte imunitet na vrijeme. Izaberite Royal Jelly, najbolji štit za vaš imunni sistem. Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo usvojen zakon o izmjenama i dopunama zakona o Zavodu zdravstvenog osiguranja. Vlada Tuzlanskog kantona još uvijek nije dala saglasnost za upis studenata na Univerzitet u Tuzli. Broj alergijskih oboljenja među stanovništvom se iz godine u godinu povećava. Na radost svih postača u Tuzli, pucanje stopa najavljuje vrijeme iftara. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Vremensku prognozu počet ćemo važnim obavještenjem. Ovog ljeta u periodu od 1. juna do 1. augusta na teritoriji naše zemlje padaće veliki broj nagrada. Uključite se u igru i osigurajte da jedan od vrednih poklona padne i vama u ruke. Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Dobrodošli u vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon. Donosimo pregled događaja koji su obilježili proteklu sedmicu, ali i današnji dan. Prvih 25 tona ditinih proizvoda već je u tuzlanskim domaćinstvima. Nakon 4 godine ponovno se javila euforija ljubitelja domaćih proizvoda. No šta dalje? Bronho, 3D, Blitz Grill, Facials Deo. Svi ovi proizvodi tuzlanske fabrike deterđenata Dita Tuzla već su rasprodani sa polica trgovačkih marketa Bingo. Još se mogu pronaći samo u supermarketu na Šičkom brodu, a po svemu sudeći i te police uskoro će ostati prazne. Ramiza Zoletić radila je u fabrici deterđenata Dita Tuzla 35 godina. Danas je u penziji i došla je u ovaj supermarket kupiti proizvode u čijoj proizvodnji je i sama učestvovala. Kaže da ne može riječima opisati osjećaj kada pogleda u ove police. Drago mi zbog radnika koji su ostali i zbog našeg svijeta koji je naučio na naše proizvode. Mi imamo jako veliku paletu proizvoda. Građani su se vratili u vrijeme kada su u svojim domovima koristili stare, domaće, dobro poznate brendove. Brojna domaćinstva ponovo krase proizvodi nekadašnjeg tuzlanskog giganta, no s pravom se postavlja pitanje šta dalje. Nakon 4 godine mukotrpne borbe radnika, stečajni upravnik ušao je u ovu fabriku. U dogovoru sa radnicima omogućio pripremanje i čišćenje mašina, distribuciju prve palete proizvoda na police trgovačkog lanca Bingo. No to je tek početak. Sada slijede i dalji koraci. Već 30. juna zakazana je skupština povjerilaca gdje će se odlučivati o daljoj sudbini ovog tuzlanskog preduzeća, odnosno na koji način naplatiti obaveze. Povjerioci objektivno trebaju da sagledaju, da kažem, ukupno stanje. Ono je prije svega financijskog karaktera, ono je ekonomskog i ono što je opet posebno u ovom slučaju je i socijalnog i političkog karaktera. Prioritet bi, ističe profesor Kešetović, trebao biti očuvanje radnih mjesta, te kaže da se nada da će povjerioci sagledati ukupnu situaciju, a ne samo financijsku, i donijeti dobru odluku, koja će na kraju dovesti do toga da Dita bude primjer uspješne revitalizacije. U tom slučaju bi veoma interesantno bilo da u taj ukupan proces uđu oni partneri koji su potentni, koji svojom organizacijom, kapitalom, mogućnosti i namjerom da očuvaju takav jedan projektni subjekt. Cilj moj, a nadam se i da će skupština stati iza tog prijedloga, da se Dita mora sačuvati kao cjelina, da nema parcijalnih prodaja i da jednostavno kroz strateškog partnera se pokuša riješiti ovo pitanje. Radnici sve nade polažu u pozitivan ishod skupštine povjerilaca, a ekonomski stručnjaci mišljenja su da se i vlast treba maksimalno uključiti kako bi se ova fabrika revitalizirala i nastavila puniti police trgovačkih lanaca domaćim proizvodima, a svi radnici vratili na svoja radna mjesta.
Proizvodi tuzlanske dite gotovo su rasprodati. Još se mogu naći samo na nekoliko polica u jednu. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili su u ponedjeljak zakon o izmjenama i dopunama zakona o Zavodu zdravstvenog osiguranja, a izmjene se odnose na način izbora rukovodioca ove ustanove. Naime, u buduće će na čelu ove ustanove moći biti diplomirani pravnik. Poslanici su usvojili i nacrt zakona o turističkim zajednicama, a rok za javnu raspravu je 45 dana. Prema usvojenom zakonu o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom, omogućeno je usklađivanje ostvarivanja prava povratnika u prijeratna prebivališta sa odlukom vlade Tuzlanskog kantona. Preciznije su definisane norme u pogledu određivanja učešća u izdržavanju djece i odraslih, krug osoba koji je oslobođen učešća u troškovima porodičnog, institucionalnog i drugih oblika smještaja. Definisani su i bliži uslovi za obavljanje djelatnosti socijalne zaštite, rokovi za ostvarivanje prava i visine naknade umjesto plate majkama, porodiljama, kao i novčane kazne za pravna i fizička lica, osnivače ustanova i drugih oblika smještaja za korisnike socijalne i dječje zaštite. Rok za javnu raspravu je 45 dana. Ovaj nacrt socijalnoj zaštiti u stvari podrazumijeva jedan savremeniji koncept socijalne zaštite i u suštini podrazumijeva dakle taj porodični pristup zbrinjavanju djece kojima je to u stvari potrebno. I u principu dakle taj proces štedi određena sredstva. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili su danas izmjene i dopune Zakona o Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Za ovaj zakon glasala su 22 poslanika, 12 je bilo suzdržano. Po novom zakonu, direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja može biti i pravnik, a regulisana je osnovica i doprinosi za inozemne osiguranike. Postoji izrazito suglasje po pitanju smjena, promjena zakona koje će rezultirati smjenama u određenim preduzećima. Dakle, vrlo ekspresno, bez ikakve rasprave, dakle, osim naše primjedbe, niko nije izdio nikakvu primjedbu. Hadži Mehmetović je mišljenja da je i za usvojeni zakon o osnivanju javne ustanove direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona važio isti princip. To su samo promjene koje ne utiču značajno na politiku tih institucija. Radi se samo o izborima i postavljanju menadžmenta u tim institucijama, jer zaista tamo gdje je Zavod zdravstvenog osiguranja poželjno je da bude ili recimo čovjek koji ima profesiju iz oblasti zdravstva ili prava ili ekonomije. Mogu da kažem evo da mi kao poslanici stranke za Bosnu i Hercegovinu i ovaj put pokušavamo da budemo vrlo konstruktivna opozicija i kad su u pitanju određeni zakoni i donošenje zakona i nacrti zakona i sve ono što eventualno može značiti deblokadu rada određenih institucija, ustanova i tako dalje i naravno popraviti život na Tuzlanskom kantonu. Usvojen je i zakon kojim je regulisano korištenje, upravljanje i održavanje zajedničkih dijelova i uređaja zgrada na području Tuzlanskog kantona. Razlog donošenja je potreba da se određena do sad neriješena pitanja u oblasti upravljanja i održavanja riješe novim zakonskim rješenjima kao i da se dosadašnja zakonska rješenja prilagode iskustvima iz dosadašnje primjene te usklađivanje zakonske regulative sa federalnim propisima. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je odluku o utvrđivanju uslova, kriterija i postupaka za raspodjelu namjenskih sredstava od ekoloških naknada. Sredstva će biti direktno dodijeljena općinama u kantonu. Također usvojeni su i programi podrške povratnicima i raseljenim osobama, kao i saglasnost na koncesiju za eksploataciju kvarcnog pijeska na lokaciji Bukinje. Odluka o utvrđivanju uslova, kriterija i postupaka za raspodjelu namjenskih sredstava od ekoloških naknada vezana je za program raspodjeli namjenskih sredstava koje je vlada Tuzlanskog kantona usvojila prošlog mjeseca. Neophodno je bilo donijeti pomenutu odluku da bi se sredstva mogla dodjeljivati općinama. Ostala sredstva će se dodjeljivati putem javnih poziva i to neprofitnim organizacijama, javnim ustanovama, ali i privatnim preduzećima. Ono što slijedi u narednom periodu jeste da Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša raspiše ove javne pozive i na osnovu danas utvrđenih kriterija izvrši raspodjelu ovih sredstava. Ona preduzeća i organizacije koje u prethodnoj godini nisu opravdala sredstva za projekte, ove godine ne mogu aplicirati na navedene javne pozive. Pored ovoga, vlada je usvojila i programe podrške povratnicima i raseljenim osobama. Jedan program se odnosi na podršku povratku prognanih osoba, a drugi na materijalno zbrinjavanje socijalno ugroženih. U prvom programu riječ je o iznosu od 321.000 km. Od toga 260.000 predviđeno je
projektima održivog povratka na način da iznos pojedinačni može biti do 7.000 konvertibilnih maraka i to za povratnike u Tuzlanski kanton i 13 općina Republike Srpske. Odabir korisnika vršit će ministarstvo, a na osnovu javnog poziva. Kada je u pitanju drugi program, materijalno zbrinjavanje socijalno ugroženih, radi se o 184.000 maraka, od čega je 118.000 za sufinansiranje troškova električne energije u kolektivnim centrima, a 66.000 maraka troškovi nabavke ogrjeva za zimu. Kriteriji za dobijanje tih sredstava su da ukupni prihodi porodice ne prelaze 14% od prosječne plate u Tuzlanskom kantonu. Vlada je donijela i odluku o dodjeli koncesije za eksploataciju kvarcnog pijeska firmi Tuzla Kvarc na lokaciji Bukinje. Dogovorene cijene jednokratne naknade i tekuće naknade veće su od prethodnih dodijeljenih koncesija. Tako da je donešena odluka da se dodijeli koncesija na period od 5 godina za eksploataciju kvarcnog pijeska na ležištu Bukinje na području grada Tuzla. Jednokratna koncesionatnog je 18.000 KM-ova koja će biti plaćena u ratama prije potpisivanja ugovora 3.000, a preostali iznos u roku od godinu dana. Što se tiče vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva za industriju, energetiku i rudarstvo, mi smo se vodili znači primjerom da treba da zaštitimo 50 radnih mjesta i njihove porodice. Ministar Mićanović kaže da je upoznat sa situacijom u ovoj firmi, obavio je razgovore sa predstavnicima sindikata gdje su mu iznijeti i problemi sa kojima se suočavaju. Vlada Tuzlanskog kantona se obavezala da će im pokušati pomoći, a to se već čini na ovaj način, kaže ministar. Vjeruju da će ova firma dobiti koncesije za još 2 ležišta za koja su podnijeli zahtjeve. Gradsko vijeće Tuzla je na sjednici u utorak usvojilo odluku o izmjenama i dopunama budžeta za 2015. godinu. Glavni razlog za usvajanje ove odluke je raspored suficita ostvarenog u jednom dijelu budžeta. Riječ je o suficitu od oko 1,2 miliona konvertibilnih maraka i taj iznos je raspoređen na finansiranje već postojećih rashoda, kao što su sredstva za otplatu kredita za fabriku vode na Ceriku, te oblast komunalne infrastrukture, dodatna sredstva za rad zimske službe i opremanje komunikacionom opremom službe civilne zaštite. Do rebalansa budžeta grada Tuzla za 2015. godinu došlo je zbog povećanja prihoda na osnovu PDV-a, ali zbog povećanja rashoda za plaće, naknade troškova zaposlenih i doprinose poslodavaca za nekoliko službi gradske uprave u iznosu od 196.580 konvertibilnih maraka. Riječ je o sredstvima koja bi trebala pokriti troškove prijema 18 novih službenika. U odnosu na 2008. godinu ima manje 95 uposlenika. U ovoj kalendarskoj godini u penziju odlazi 18 uposlenika, tako da se radi faktički o zamjeni broja ljudi koji će otići u penziju tokom ove godine. Mnogo rasprava vijećnici su vodili oko sredstava koja su u budžetu određena za higijenu grada i održavanje zelenih površina. Svi vijećnici jednoglasno su dali spremnost i za kreditno zaduženje. Na način da se omogući ravnomjerno rješavanje svih komunalnih problema u svim mjesnim zajednicama, uvažavajući potrebu i činjenicu da dugi niz godina građani su izdvojili sredstva za tu namjenu, a ta namjena, odnosno sredstva, su još uvijek neutrošena za ono što su planirana. Ja sam jedan od inicijatora toga da skupimo sve projekte u gradu Tuzli što imamo, u svim mjesnim zajednicama, da to financijski saberemo koliko to košta i da vidimo jedan kredit i da odradimo za godinu i po dana, sve to 2 godine, da jednostavno građani dobiju ono što zaslužuju od vode, puteva, kanalizacije, osvjetljenja. Klubovi vijećnika SDA, SBB i HDZ-a ostali su suzdržani prilikom glasanja o budžetu. Tokom cijele godine ćemo biti suzdržani sve što se tiče budžeta za 2015. godinu, jer je nedopustivo da se ni jedan amandman opozicije nikada nije prihvaćen. Odluka o smještaju stanara kolektivnog centra u Mihatovićima također je usvojena na današnjoj sjednici gradskog vijeća. Riječ je o projektu Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine koji finansira zatvaranje kolektivnih centara u našoj zemlji. Projekat je vrijedan preko 5 miliona eura, od kojih grad Tuzla preko dodjeli građevinskog zemljišta, komunalne infrastrukture i građevinske dozvole za izgradnju stambene zgrade učestvuje sa oko 1 milion eura. Stanari kolektivnog naselja Mihatovići bi trebali, znači, do kraja 2017. godine, tako je, znači, predviđeno projektom da se završi ova zgrada
i da ljudi znači se presele i žive po principu znači socijalnog stanovanja. A socijalno stanovanje predstavlja minimalnu zakupninu čiju cijenu će odrediti gradsko vijeće. Naravno, plaćat će samo oni koji imaju mogućnosti, dakle oni koji imaju neka primanja, a oni koji nemaju postoji mogućnost subvencioniranja ove zakupnine. Riječ je o stambenoj zgradi u tuzlanskom naselju Miladije sa 150 stanova, od kojih je 120 za raseljene, a 30 za socijalno ugrožene osobe. Vlada Tuzlanskog kantona još uvijek nije dala saglasnost na upis studenata na Univerzitet u Tuzli. No ono što je poznato je da broj studenata koji se planira upisati neće biti znatno veći u odnosu na prethodne godine, niti će biti uvedeni dodatni studijski programi. Senat Univerziteta u Tuzli dostavio je prijedlog vladi Tuzlanskog kantona za upis studenata u akademsku 2015-2016. Godinu. Predloženi broj studenata koji se planira upisati na fakultete otprilike isti kao i prethodnih godina, iznosi od 2.500 do 3.000 studenata. Mi planiramo da upis bude negdje, odnosno prijemni ispit bude do 10. jula u tom periodu, da imamo jedno 7 dana za prijavu studenata. Uglavnom, većina studenata koja se prijavljuje su sa područja Tuzlanskog kantona. Ne očekujemo neku veliku oscilaciju u odnosu na prethodne godine. Kao i prethodnih godina, prilikom upisa na fakultet važit će isti kriteriji, te će se gledati uspjeh koji su kandidati postigli tokom srednjeg obrazovanja, ocjene iz predmeta koji su karakteristični za pojedine fakultete i prijemni ispit, od kojih se ni ove godine neće odustati. Vjerujem da ćemo taj kriterij koji ipak kako tako daje kvalitet univerzitetu i jedan renome međunarodni zadržati i dalje. Iako za narednu akademsku godinu nije planirano uvođenje novih studijskih programa, rektor Halilović ističe da će najvjerovatnije doći do redizajniranja određenih studijskih programa u skladu sa potrebama tržišta. Novina je uvođenje studentske prakse koja je ključni moment u obrazovanju. Studentska praksa će biti obavezna u zavisnosti naravno od prirode studija. Ona može biti nešto i različite dužine trajanja od fakulteta do fakulteta, ali svakako mora biti značajna za razvijanje vještina budućih diplomanata na univerzitetu. Ono što će se u narednom periodu nastojati promijeniti kada je riječ o studiranju na javnom univerzitetu, svakako je fleksibilnost i ostavljanje prostora koji će biti iskorišten za uvođenje dodatnih promjena, koji će doprinijeti razvoju akademske zajednice. Jedan od projekata Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona bio je pokušaj informisanja srednjoškolaca o statističkim podacima kojima raspolaže. Tačnije, kojih to zanimanja na tržištu rada nedostaje, a koji kadrovi već godinama čine samo statistiku nezaposlenih osoba. Da li će se hodanje od škole do škole i ponavljanje jedne te iste priče na principu koji fakultet upisati i zaraditi platu i izbjeći godine čekanja na birou isplatiti, pokazat će se za nepunih mjesec dana, kada srednjoškolci pristupe polaganju ispita za upis na fakultete Tuzlanskog univerziteta. Svi oni koji se nakon srednje škole odluče na dalje školovanje trebali bi razlikovati želje od stvarnih mogućnosti. Pred mladim ljudima, tek ogrezlim u punoljetstvo, velika je odluka, a njeno breme nisu ni svjesni da će nositi cijeloga života. Zbog toga je vrlo važno uputiti mlade, tvrdi Senad Muhamed Begović, direktor Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, kako ne bi postali samo brojka u statistici, već vrijedan član društva koji mu doprinosi svojim radom, a ne čekanjem prilike, kojih u našoj zemlji nažalost nema za čak 96.342 osobe, koliko ih je na evidenciji nezaposlenih bilo u maju 2015. godine. Mi imamo raznih projekata od zapošljavanja i samozapošljavanja. Imamo projekte javnih radova, projekte prvo radno iskustvo, prilika za sve, voucher. Evo i sa današnjim datumom mogu vam reći da je spiskovi, odnosno po tim projektima su zaključeni, što znači da je velika zainteresovanost poslodavaca. Ovo je činjenica koja ohrabruje, ali nedovoljno, jer nisu svi kadrovi zastupljeni podjednako, niti su interesantni poslodavcima. To su obično ekonomisti, pravnici, profesori razredne nastave, defektolozi i uglavnom to su ta zanimanja koja su, hajmo reći,
ponajbrojnije. Zaključno sa 31. majem 2015. godine, na evidenciji nezaposlenih Tuzlanskog kantona sa visokom stručnom spremom ima 6159 osoba, od kojih skoro 5000 ima između 25 i 39 godina života. Što se tiče deficitarnog kadra, a koji se vode na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, to su pre svega diplomirani inženjeri saobraćaja, diplomirani inženjeri rudarstva, Osijek, BEMS, profesori fizike, profesori matematike, informatike. Muhamed Begović smatra da sve relevantne institucije, a prvenstveno Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona i Pedagoški zavod, moraju pronaći model kako bi izbjegli dosadašnju praksu proizvodnje kadrova koji ne zadovoljavaju potrebe tržišta rada i time prestali puniti redove Zavoda za zapošljavanje. Do 17. juna sve radiotelevizijske stanice u Evropi trebale su preći sa analognog na digitalni prenos signala. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja koja to nije uspjela. Posljedice su već vidljive na terenu. Signal državne televizije ne dopire više do stanovnika u Podrinju. Bosna i Hercegovina je u situaciji da će sve veći broj predajnika biti ugašen. Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine godinama je upozoravala na scenarij koji se jednim dijelom i obistinio. U domovima stanovnika Podrinja nastupio je medijski mrak, bar kada je u pitanju signal bosansko-hercegovačke televizije. O mogućnosti uzrokovanja smetnji u susjednim zemljama nakon isteka roka za digitalizaciju, koji je bio do 17. juna, također je godinama upozoravano. Regulatorna agencija za elektronske komunikacije Srbije uputila je zahtjev bosansko-hercegovačkoj agenciji za gašenje TV predajnika na lokaciji Veliki Žep, sa koga se emitovao signal državne TV kuće. To je i učinjeno. Srebrenica, Šeković, Zvornik, Vlasenica, Bratunac, Višegrad, Bijeljina i Rudo nemaju više signal BHT-a. Sad je slučaj sa BHRT-om, to može možda biti u narednom periodu neka druga stanica i nažalost mi kao administracija Bosne i Hercegovine ne možemo da dogovaramo ili da pregovaramo i da rješavamo na taj način smetnje, kao što smo, na primjer, radili u slučaju prelaska na digitalno emitovanje sa Republikom Hrvatskom. Hrvatska je svoju obavezu ispunila prije 2 godine. Proces digitalizacije u našoj zemlji nije ni počeo. Prema riječima Odobašićevi, Bosna i Hercegovina je dovedena u situaciju da će sve veći broj predajnika u narednom periodu morati biti ugašen. Početak procesa digitalizacije u Bosni i Hercegovini odlaže, znači ne nesposobnost, nepripremljenost TV stanica da uđu u taj proces, nego nedostatak političke volje i nedostatak političkog konsenzusa, a nadamo se zaista da će se to što prije postići. To je državni projekat, kažu u Regulatornoj agenciji za komunikacije. Država ima obavezu prema svim medijima, ali i građanima. Bosnu i Hercegovinu ovaj proces nije mogao iznenaditi i zateći, jer se o digitalizaciji govori od 2006. godine, kaže ona. Televizijske stanice su spremne za ovaj pohod. Da bi počeo ovaj proces, mi moramo imati, znači, ispunjene uslove koji će omogućiti funkcionisanje multipleksa. Tek kada se, znači, ima taj preduslov ispunjen, onda mi te stanice, evo, laički rečeno, imamo negdje da smjestimo. Znači, mi sada nemamo prostor, nemamo format, nemamo platformu gdje da smjestimo te stanice koje su u većini slučajeva spremne. U Regulatornoj agenciji za komunikacije Bosne i Hercegovine i dalje upozoravaju da se ovaj proces mora što prije riješiti kako bi se TV stanice spasile od gašenja. Broj alergijskih oboljenja među stanovništvom se iz godine u godinu povećava. Tako je na području Tuzlanskog kantona. Posebno su izražene alergije u rano proljeće i ljeto. Prvi korak za utvrđivanje ove bolesti su brzi testovi. Ljekari savjetuju pacijentima da izbjegavaju alergene od kojih oboljevaju. Više od 10% stanovništva u Europi ima alergijski rinitis. Posljednjih godina primjetan je i povećan broj pacijenata sa ovim oboljenjem i u Tuzlanskom kliničkom centru. U kliniku za plućne bolesti javljaju se pacijenti sa simptomima poput kihanja, suzenja u očima, svrbeži u grlu. Ponekad ti pacijenti imaju i otežano disanje. Primijetili smo svako proljeće da imamo, dakle, povećan broj pacijenata, zato što je kod nas u našoj Bosni i Hercegovini naravno vegetacija jako bujna. Te takozvane polinoze počinju jako rano u ranu proljeće, cvjetanjem grmlja i stabala, zatim imamo u ranu ljeto cvjetanje trava,
a potom dolazi u kasno ljeto cvjetanje korova. Ambruđa je najpoznatiji korov koji pravi nama probleme u kasnim ljetnim danima. Onima koji imaju problema sa alergijom, doktori preporučuju prije svega alergološko testiranje, kako bi se utvrdilo na šta je pacijent alergičan, na koju vrstu polena. Obavlja se takozvanim prick testom. To je jedna vrlo, kako da kažem, lagana metoda, nije agresivna metoda. Uboda prick test na volarnu stranu ruke, se stavi po jedna kap svakog alergina i onda se sterilnom lancetom ubode taj kap i izazove se svrbež ili reakcija, dakle izazove se ako se radi o alergiji, dođe do crvenila, tako da je lakše objasniti pacijentima šta je u stvari to. Šta očekujemo? Svrbež, dakle, i crvenilo. Na osnovu mjerenja ustanovljava se u kojoj mjeri je pacijent alergičan i na šta. Kada se to otkrije, doktorica Sejranić kaže da je najbolje izbjegavati alergin, ukoliko je moguće. Ne izlaziti u ranim jutarnjim satima, kad je najviše povećana koncentracija polena. Zatvarati prozore u jutarnjim satima, znači ne otvarati prozore u jutarnjim satima. Ako se vozi pacijent automobilom, zatvoriti prozore. Zatim ne baviti se sportskim aktivnostima u jutarnjim satima, što je moguće više izbjegavati, dakle, izlazak vani. Ukoliko alergične osobe izlaze vani, kada se vrate, najbolje je da se istuširaju i operu odjeću, jer polenska zrnca ostaju na odjeći i kosi, ističe doktorica Sejranić. Procjene govore da će do 2050. godine polovina stanovništva u svijetu bolovati od nekih alergijskih bolesti. Stoga se i doktori moraju usavršavati kako bi lakše mogli zbrinuti pacijente koji dolazi i traži pomoć. Na radost svih postača u Tuzli pucanje stopa po prvi put nakon Drugog svjetskog rata u četvrtak je najavio kraj cjelodnevnog ramazanskog posta i početak iftara. Tako će biti sve do kraja Ramazana, mjeseca u kome se muslimani radi pokornosti Allahu odriču jela i pića od zore do zalaska sunca. Vremena kada se na ovaj način nekada davno obilježavao kraj posta i početak iftara, sjeća se Šefika Dizdarević. Pucan topa sa tuzlanskog brda Kicelj ponovo je oživio i označio kraj cjelodnevnog ramazanskog posta prvi puta nakon Drugog svjetskog rata. Pucanj iz topa tradicija je bosanskih muslimana stara više od 100 godina, koja je za vrijeme komunističke vladavine bila prekinuta, ali je početkom 90. godina prošlog vijeka ponovo oživjela i njeguje se i danas. O Ramazanima i vremenu kada je kraj cjelodnevnog posta najavljivao top sa tuzlanskih brda i danas se sjeća 82-godišnja Šefika Dizdarević. Bilo je to vrlo, vrlo primamljivo za široku masu. Zašto? Tada nije bilo telefona, tada nije bilo radioaparata, nije bilo bolje najave nego što je. Mnoge kuće nisu ni satove imale možda, pa tako je dolazilo do toga da se najavi kad je iftar, vrijeme iftara. Bilo je svečano, lijepo, očekivali smo. Što se tiče toga, u posljednjih 40-50 godina nije toga bilo. Njena Šefika se sjeća vremena kada je top pucao sa tuzlanskog brda Ilinčica i kada je vrijeme iftara uz bubnjeve najavljivao telal. Bila su to, kaže, lijepa vremena u kojima se svaki čovjek radovao Ramazanu. Zbog toga se Medžlis Islamske zajednice Tuzla potrudio vratiti tradiciju u naš grad i postačima uljepšati ramazanske dane. Mi evo znamo da Sarajevo već dugi niz godina ima obilježavanje iftara ispaljivanjem iz topa, tako da smo mi ove godine odlučili da i mi budemo od tih gradova, pošto je evo Tuzla proglašena gradom, pa evo da i na taj način i mi ozvaničimo evo ovim Ramazanom. Pucanj iz topa velika je radost među Tuzlacima i Tuzlankama, koji se sjećaju vremena kada je ispaljivanjem iz topa najavljivan prekid cjelodnevnog posta. Više vijesti i snimak emisije potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Posjetite i teletekst televizije Slon i našu službenu Facebook stranicu rtvslon.tuzla, naš Twitter i YouTube kanal. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja!